Opozicione stranke i pokreti za petak 8. septembra u našem gradu najavljuju održavanje 14. po redu protesta Novi Sad protiv nasilja. Tema ove nedelje je Novi Sad u vodi, kolaps kanalizacionog sistema. Svaka veća kiša dovodi do toga da veći deo Novog Sada pliva u vodi jer novosagrađeni objekti i celi kvartovi priključuju se na postojeću vodovodnu i kanalizacionu strukturu koja nije dimenzionirana za takve kapacitete, navode organizatori koji okupljanje zakazuju za 19 časova u Katoličkoj porti. Protestne šetnje ulicama grada ovoga puta neće biti. Organizatori protesta su Pokret Srce, Stranka Zajedno, Građanski pokret Bravo, Stranka Slobode i Pravde, Demokratska stranka, Narodni pokret Srbije, Narodna stranka, Pokret slobodnih građana, Pokret za preokret, Omladinska studentska akcija, Nova da se struka pita, Most solidarnosti i Zeleno-levi front.